A učenici trećeg razreda osnovne škole Drinka Pavlović kroz zanimljivo takmičenje pokazali su da znaju kako da se samo zaštite, ali i pomognu drugima tokom prirodnih nepogoda. Crveni krst od oktobra prošle godine organizovao je edukativne radionice kako bi mališane naučio kako smanjiti rizik od elementarnih nepogoda i drugih opasnosti koji ih vrebaju u zemlji, ali i drugim podnebljima. Kako ublažiti posledice od nepogoda i kako pravovremeno reagovati, potrebno je da znaju i odrasli, a Crveni krst potrudio se da i osnovci nauče isto. Trećaci osnovne škole Drinka Pavlović sa nestrpljenjem su čekali takmičenje u kome su pokazali naučene veštine. A danas ćemo se takmičiti protiv drugih odeljenja. Pa u onome što smo naučili u zadnje vreme, što nam je Crveni krst objasnio. Crveni krst su nas naučili kako da se odbranimo od kada su nevolje, na primjer tsunami, tornado, i da se sklonimo od nevolja. Naučili smo dosta o reciklaži, o zemljotresima, o priloškim tsunamiju, vulkanima, kako da se zaštitimo od nepogoda. Na primjer, kad je zemljotres, treba da se zakrijemo ili ispod stola ili ispod stoke. Štoka za vrata. Mališani su učili mere samozaštite od opasnosti u domaćinstvu, ali su pripremljeni i na situacije koje nisu tipične za Srbiju. Program smanjenja rizika od elementarnih nepogoda i drugih opasnosti u lokalnoj zajednici počeli smo sa realizacijom u oktobru mesecu 2016. godine kao jedna od prvih 10 organizacija Crvenog krsta u Republici Srbiji. Radili smo sa 100 učenika u osnovnoj školi Drinka Pavlović i osnovnoj školi Dragan Kovačević. Izuzetno je važno, znači što smo jedna od osnovnih škola uključenih u ovaj projekat. Zaista je jako bitno raditi na edukaciji mladih ljudi, znači počevši od tog najmlađeg uzrasta da znamo kako reagovati i zaista na pravi način i pravovremeno i blagovremeno. Sprečiti neke možda ozbiljnije posledice. Takmičenje se odvijelo na 5 poligona gde su između ostalog učenici pokazali kako pomoći nekome ko se davi, šta je potrebno poneti iz kuće u slučaju zemljotresa, kao i veštine prve pomoći. Osnovna škola Drinka Pavlović i Crveni krst potrudili su se da za mališane obezbede sjajnu vannastavnu aktivnost, tokom koje će se oni dobro zabaviti, ali i naučiti preko potrebne stvari. Projekat je podržala i Vlada Republike Srbije. Svi učesnici programa koji su sa edukovanim volonterima Crvenog krsta prošli 25 radionica dobit će plakete svakodnevni heroji prirode i okoline. Najbolji takmičari dobit će pehare i medalje.